Ukrajinska vojska bezuspešno pokušava da izvrši ofanzivu na Zaporoškom pravcu koristeći stranu tehniku. Ruske snage prilikom odbora nanose velike gubitke snagama Kijeva, izjavio Sputnik vršilac dužnosti gubernatora Zaporoške oblasti Evgenij Balicki. Slična situacija i Staromajerskom, Urožajnom, u Šerbama, ispod Rabotina i u Prijatihatkama. Neprijatelj trpi kolosalne gubitke. Jedina razlika je u tome što tamo gde su bolji putevi se koristi tehnika, a tamo gde su loši se koristi pešadija, rekao je on. U Rabotinu, prema njegovim rečima, neprijatelj napada uglavnom koristeći stranu tehniku, nemačkim Leopardima i američkim borbenim pešadijskim vozilima Bradley. Dodao je da ruske snage tu tehniku spaljuju, dok neprijatelj tehniku praktično ni ne menja. Takođe, on svoje ljude ne smatra ljudima. Neprijatelj trpi nevjerovatno velike gubitke, zaključuje Balicki. Ukrajinska ofanziva u pravcu Južnog Donjecka, Artjomovska i prvenstveno u Zaporoškom pravcu počela je 4. juna. Kijev je u sukob poslao brigade koje je obučio NATO i naoružao ih zapadnom tehnikom. Kao što je 21. jula konstatovao predsjednik Rusije Vladimir Putin, ukrajinski vojnici nemaju rezultate, a Zapad je razočaran tokom kontraofanzive.